Ministarstvo privrede ukinuće 2014. godine subvencije za nova radna mesta, jer se taj program, procene ministra Saše Radulovića, pokazao neefikasnim. Također ukida se i fond za razvoj i umjesto njega biće formiran novi garantni fond koji će u saradnji sa bankama davati kredite privredi. Ukida se i Agencija za strana ulaganja, a njen posao radit će samo ministarstvo. Agencija očekuje da o njenoj sudbini odlučuje vlada, a ne Radulović, jer, kako tvrde, od početka mandata ministar prema toj agenciji sprovodi institucionalizovani mobing. Fond sa 61 zaposlenim nije mogao da prati da li su krediti namenski potrošeni. U buduće odlučivaće tržište i banke, a Fond za razvoj ide u istoriju. Fond za razvoj to nije u stanju da uradi na način na koji je dizajniran i to tako više ne može da funkcioniše. Oni imaju 2 milijarde evra kojim raspolažu, odnosno upravljaju. Od toga 40% je potpuno nenaplativo. 20% je nenaplativo, odnosno ušlo je u docnju takvu da je dug između 10 i 90% ukupnog kredita. Još 20% između 1% i 10% su docnje. Ukidaju se i subvencije za nova radna mesta. Ostaje samo da se u 2014. isplati 5 milijardi dinara investitorima sa kojima su pre dolaska Saše Radulovića u vladu potpisani ugovori, kao i 2,4 milijarde dinara za nova radna mesta u Fijatu i 1,2 milijarde za Air Srbiju. Ukida se i Agencija za strana ulaganja i promociju izvoza. Taj isti posao možemo uraditi sa mnogo manje novca. Radi se o SIEPI i Agenciji za licenciranje stečajnih upravnika. Budžet predviđa gašenje SIEPE početkom 2014. godine i osnivanje novog sektora unutar ministarstva koji će se baviti istim tim poslom, a koji će koštati najmanje 5 puta manje. Država će na drugoj strani u budžetu obezbediti novac za nove inovativne kompanije u oblasti informatike i programiranja. Vlada će koinvestirati sa privatnim ulagačima i dati od 20 do 30% kapitala novim IT kompanijama. Petar Gajić, Prva televizija.